Nenad Popović, ministar zadužen za inovacije i tehnološki razvoj, koji je nedavno Vrnjačku Banju posetio povodom otvaranja inovativnog razvojnog centra, potvrdio je da je Institutu za virusologiju vakcine i serume Torlak, Ruski institut Gamaleja, odobrio za upotrebu 550.000 vakcina Sputnik V. To je 275.000 prve komponente i 275.000 druge komponente koje ovih dana biti korišćene. Građani Srbije će moći da primaju prvi u Evropi vakcine sa oznakom Made in Serbia. Tako da to je veliki korak za Torlak. Torlak se ponovo vraća na ono mesto koje je imao 30-40 godina kao jedan od najboljih instituta u Evropi i ovom saradnjom sa Ruskim institutom Gamaleja, sa Ruskim fondom direktnih investicija, postaje glavno i veoma značajno mesto u Evropi. Kontrolisano je 960 uzoraka prema 18 parametara po najvišim svetskim standardima i svi su pokazali izvrstan rezultat, naglasio je ministar. Do kraja godine na Torlaku je planirana proizvodnja 4 miliona doza. Preporuka stručnjaka je da vakcinu Sputnik V, kao i Sinopharm, prime stariji od 18 godina. Udruženje pedijatara Srbije za decu od 16 godina preporučuje Pfizer i AstraZeneca vakcine, a za uzrast od 12 do 15 godina samo Pfizer. Te preporuke slede i u Domu zdravlja dr. Nikola Džamić. Na teritoriji naše opštine postoji veliko interesovanje za vakcinaciju dece starije od 12 godina i od pre par dana počela i da se primenjuje vakcina kod dece koja su za to zainteresovana. Hoću da naglasim da svako ko želi da svoje dete vakciniše Pfizerovom vakcinom preko 12 godina koje ima, je dužan da se javi izabranom lekaru, gde se vrši pregled pred vakcinaciju, znači u našem dispanzeru se sve to obavlja, u savjetovalištu se vrši pregled pred vakcinaciju, ako je dete potpuno ok, ako su laboratorijske vrednosti dobre, dete sa potvrdom izabranog pedijatra ide u halu Vlade Divac gde se vrši vakcinacija. Pfizer vakcina je ista za decu i odrasle. Faza 3 kliničkog ispitivanja, koja je obuhvatila 2260 dece, pokazala je da je efikasnost ove vakcine veća kod mlađe populacije nego kod drugih starosnih grupa.